Kovačeviću, Trujić, odlična kombinacija, nema ofsajda I 1-0 za Vojvodinu, celo Babic. Sinisa, Babic. Da vidimo. Babic, stativa I gol. Stativa I gol, koliko je ovo bilo sad. Velika šansa, odbrana, dalje opasno, Babic, gol je! 1-0 vodi Vojvodina, strelac je Siniša Babic. Do Babića. Babic. Interveniše Stojković. Babic. I bit će 1-1. Babko. Stojanović. Babic stiže do lopte. Velika prilika za Vojvodinu. Odeš
sa asistencija i 3-1. 3-1 Baloče. Centar šut, evo prilike i gol. 1-0 vodi Vojvodina.